Kort marketi već treću godinu organizuju atraktivni turnir u malom fudbalu Kort 3x3. Riječ je o malom fudbalu gdje ekipe nastupaju za samo tri igrača, što doprinosi dinamičnost igre, a samim tim i većoj atraktivnosti za gledaoce. Pored seniora i veterana, takmičili su se i mlađe kategorije od 2005. do 2011. godišta. Prvo mjesto za 2005. godište osvojila je ekipa Drina iz Vornika, 2006. godište ekipa Trnovica također iz Vornika, 2007. godište ekipa Roštiljnica Savković Derventa, 2008. godište Rangersi Banja Luka, 2009. godište Derventa iz Dervente, 2010. godište Tebrced Banja Luka i 2011. godište prvo mjesto pripalo ekipi Barcelona iz Dervente, a najbolji su adekvatno i nagrađeni. Nagradni fond turnira, ukupni nagradni fond turnira je 10.000 maraka plus pehar i medalje i putovanja za seniore i veterane za prva i druga mjesta. Osim finalnog turnira u Banja Luci, do sada su održani turniri i u Šipovu, Kozarskoj Dubici, Čelincu, Zvorniku, Banja Luci u naselju Malta te Derventi. Cilj je prvenstveno dobra zabava za djecu i odrasle, promocija kroz kort marketa, kroz sport, kroz te neke aktivnosti, odnosno promocija jednostavno, da tako kažem, sporta i zdravog života, pogotovo za djecu, kada je u ovom ubrzan tempo života svih nas, tako da nama je veoma drago što je veliki odziv djece bio na ovim turnirima, znači prošlo je kroz svih 7 turnira negdje oko 470 ekipa djece. Iz Korta napominju da je za turnir bila velika zainteresovanost. Na do sad odigranih 6 turnira, osim ovog večeras 7. je bio veoma jak odziv, ali nismo pravili tu neku selekciju da ograničavamo broj prijava. Za večerašnji turnir je stvarno bilo jako veliko interesovanje, tako da smo morali uraditi ograničen broj prijava. Osim turnira koji zbog svojih specifičnosti donosi dinamičnu igru atraktivnu za timove i navijače, gledaoci su mogli uživati i u drugim atrakcijama.